Poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri smatra da jedno od najlošijih, najnekvalitetnijih, najneozbiljnijih i, kako da se izrazim, najkatastrofalnijih nezavisnih regulatornih tela koje imamo u ovoj državi jeste nesumnjivo REM, odnosno Republička agencija za elektronske medije. Smatramo da je poslednji trenutak došao da se formira jedan anketni odbor i da utvrdi šta taj REM uopšte radi. Mi ovde tražimo da se ispita da li je REM uopšte vršio monitoring medija i nadzor nad primenom pravilnika o obavezama pružalaca medijskih usluga tokom izborne kampanje u izbornim kampanjama od 2014. do 2018. godine. REM je jedino regulatorno telo u Srbiji nadležno za takav nadzor, što znači za rad medija uopšte, iako je bitan za funkcionisanje demokratskih procesa i obezbeđivanje demokratskih uslova u izbornim kampanjama, i bez njegovog nadzora praktično moguće je da vladajuća klika na vlasti ima 99% vremena na medijima, a čitava opozicija zajedno da ima 1% vremena na medijima. Kako van izborne kampanje, tako i za vreme izborne kampanje. Dakle, neverovatna je stvar da mi imamo jedno regulatorno telo koje ne radi svoj posao, a prima platu. Neverovatna je stvar da na svim velikim medijima u Srbiji, 6 velikih televizija sa nacionalnom frekvencijom, 6 dnevnih novina sa najvećim tiražom, možete da vidite samo vlast i nikada i nigde ni reč o opoziciji. Kako je moguće da veliki mediji mogu 24 sata dnevno da napadaju, klevetaju i lažu o liderima opozicije, a da isti ti prozvani lideri opozicije ne mogu apsolutno nigde da se pojave i da se čuje i druga strana? I ono što je posebno bolno i najvažnije jeste što REM, da tako kažem, dozvoljava, odnosno trpi, odnosno ne sankcioniše skandalozno pojašanje određenih televizijskih emitera koji kroz reality showove promorišu i kič, i šund, i sve vidove prostitucije i nasilja i vređanja svega što su naše tradicionalne vrednosti. Neverovatno je da REM još uvijek nije oduzeo nacionalnu frekvenciju televiziji Pink. Neverovatno je da REM još uvijek nije zabranio reality showove u Srbiji. Iako je ministar kulture Vladan Vukosavljević imao neke ideje u tome pravcu, ali su ga odmah naravno poklopili i ostavili ministri u vladi Republike Srbije, a pre svega ministri odbrane i ministri unutrašnjih poslova, koji su očito spremni da tenkovima brade Pink, jer je Pink srce sistema aktuelne vlasti Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Vi ćete biti spremni da izdate Kosovo, ali vi nikada nećete izdati Pink. Vama je Pink poslednja linija odbrane. Zato je važno da ispitamo šta taj REM radi i zašto Željko Mitrović još uvijek nije u zatvoru.